ovog petka na pitanja Beranaca odgovaraće menadžer opštine Berane, ali u Bjelopolskom studiju je on gost. Bobane, dobro jutro. Ja ću samo reći da je toliko pitanja stiglo ove nedelje da moraš odmah krenuti. Tako je, Bojana, dobro jutro i svim gledalcima Boja jutra. Pa naš gost, kao što si najavila, je Darko Stojanović, menadžer Beranske opštine. Nećemo dužiti mnogo sa uvodom. Dobro jutro i dobrodošli u Boja jutra. Dobro jutro, Bobane. Želim da poželim dobro jutro svim gledalcima jutarnjeg programa Boja jutro TV vijesti i svim svojim sugrađanima. Želim još jedanput da zahvalim na pozivu u emisiji. Želim da zahvalim svim onim koji su na vašu mail adresu poslali pitanje, interesovali se za rad lokalne samouprave u Beranama i da se unaprijed izvinim svim onima kojima možda zbog vremenskog okvira trajanja emisije nećemo uspjeti da odgovorimo na pitanje. Pokušat ćemo naravno da budemo ekspeditivni, ali evo na početku ipak da kažemo, juče je obilježeno 500 dana lokalne vlasti, da kažemo, u Beranama. Ukratko, nećemo se vratiti naravno na to vrijeme. Dana je prošlo, mi smo to obilježili izdanjem ovog infobiltena. Ne želim da budem neskroman, pretenciozan ili možda pogrešno shvaćen. Mislim da je za ovih 500 dana urađen stvarno veliki posao, međutim svako ko radi uvijek želi bolje i više i mislim da u narednom periodu ćemo samo intenzivirati naše aktivnosti. Što se tiče nekih infrastrukturnih projekata, trenutno su u Beranama u saradnji sa Direkcijom javnih radova nastavili radovi na novoj hali sportova, nastavili se radovi na izgradnji regionalne stočne pijace. Normalno, Agencija za investicije i razvoj Berana sprovodi svoje redovne aktivnosti u mjesnim zajednicama po prioritetima koji su određeni na sastancima sa njima. Oni se tiču sanacije puteva, proširenja, nasipanja. Mi smo u prethodnom periodu stavili akcenat na pripremi projektne dokumentacije, tako da smo već završili idejni projekat sanacije fasada u glavnoj gradskoj ulici. Juče smo, mislim da samo pripremom projektne dokumentacije spravimo zalog za sve te neke infrastrukturne radove koji će se u budućnosti raditi u Beranama. Želim da najavim i početak građevinskih radova u aprilu sljedeće godine na izgradnji 96 stambenih jedinica na Rudešu koji se finansira iz fondova regionalne stambene gradnje. Evo, odlično, dakle, šlagvort za pitanja naših gledalaca, većinom naravno iz vaše opštine, pa da krenemo već da se naslanimo na priču o stočnoj pijaci. Da li se moglo bolje ili više na izgradnji stočne pijace i kolektora za prečišćavanje otpadnih voda? Pita gledalac. Što se tiče projekta na regionalne stočne pijace, poznato je, a i tome smo govorili u Skupštini opštine, da je to bio preskup megalomanski projekat koji je koštao preko 400.000. Mi smo to sveli na projekat čija je vrijednost 240.000 evra. Opština Berana je do sad u pripremne radove, ograđivanje i još neke aktivnosti koje su sprovedene na tom projektu utrošila nešto oko 92.000 evra. Planiramo da kapitalnim budžetom opštine za narednu godinu opredelimo još sredstava koji bi doveli do završenja ovog projekta. Međutim, i u razgovoru sa ministrom poljoprivrede i ruralnog razvoja gospodinom Petrom Ivanovićem, koji je na sastanku sa predsjednikom opštine Berane gospodinom Dragoslavom Šćekićem dao nam neka uvjerenja da će i kroz kapitalni budžet države i kroz neka donatorska sredstva biti opredeljeno još sredstava kako bi se ovaj projekat uspješno priveo kraju. Što se tiče kolektora za prečišćavanje otpadnih voda, mogu da kažem da taj projekat sprovodi Direkcija javnih radova, da aktivnosti na tom projektu apsolutno idu onom planiranom dinamikom, da je trenutno postupak za izbor najpovoljnijeg ponuđača i mislim da taj projekat, izuzetno vrijedan projekat, najveći projekat u Crnoj Gori koji se finansira iz predpristupnih fondova, vrijedan nešto oko 13 miliona, da će se završiti u onoj dinamici koja je predviđena samim projektom. Šta je opština preduzela na promociji preduzetništva i klastera? Pa od prvog dana rada nove lokalne samouprave mi smo dali veliki značaj razvoju preduzetništva u Beranama, s tim što smo odmah u samom startu inicirali sastanke sa preduzetnicima koji rade u Beranama, inicirali sastanke sa Unijom poslodavaca, doveli predstavnike Unije poslodavaca Crne Gore u Berane. Sada evo skoro smo potpisali memorandum o saradnji sa asocijacijom menadžera kroz projekat, završetak projekat regionalnog biznis centra, startup, ljudi koji će krenuti u startup biznisu, nove biznise i ljudi već postojeći koji se bave biznisom u Beranama imaće apsolutnu podršku kroz regionalni biznis centar, kroz vođenje knjiga, preko softvera koji će biti tamo instaliran, kroz tehničke pravne savjete, kroz pristup određenih fondova, tako da dajemo velike napore da oni preduzetnici koji, složit ćete se sa mnom, u ovim teškim vremenima jedva na neki način sprovode svoje aktivnosti, bude im nekako olakšan taj rad i sve to što oni su zamislili da sprovedu djelo. Sljedeće pitanje, dakle, koliko je opština Berana izdala građevinskih dozvola u 2015. od kad su
od kada ste 3 puta povećali komunalije, iako je tačno da niste izdali ni jednu, tvrdi naš gledalac, i mislite li na taj način da razvijete grad i dovedete nove investitore? Pa sama ta odluka o povećanju cijene komunalnog opremanja u opštini Berane izazvala dosta polemike, kako u samom gradu, tako i lokalnom parlamentu. Međutim, ja želim ovom prilikom da naglasim da je opština Berane imala ubedljivo najnižu cijenu za opremanje komunalnog zemljišta, čak mnogo nižu i od mnogo manje, i tako da kažem, mnogo manje razvijenih opština u Crnoj Gori, i da smo mi samo povećanjem ove cijenu komunalnog opremanja u Beranama doveli na neki nivo koji imaju naše susjedne opštine. Ja samo mogu da kažem da je cijena komunalnog opremanja u Beranama u periodu od zadnjih 8 godina bila na onom nivou na kome smo je mi sad doveli, da bi sigurno budžet opštine Berane bio sigurno puni za par miliona evra. Što se tiče broja izdatih građevinskih dozvola, ja sam po podacima kolega iz Sekretarijata za planiranje i uređenje prostora dobio podatak da je u 2014. godini izdate su 24 građevinske dozvole, a u 2015. godini izdali smo 29 građevinskih dozvola i po tom osnovu prihodovano je nešto više od 30.000 evra. Želim da kažem da smo mi ovom skupštinskom odlukom sva ta sredstva koja će se u budžet opštine Berane sliti od građevinskih dozvola ići na posebni podračun i da će ta sredstva moći da se upotrijebe samo za komunalno opremanje i da neće biti kao u prethodnom periodu nenamjenski trošak. Jelena iz Donje Ržanice pita zašto u njihovom naselju nema ni jedan kontejner i kada će biti postavljena ulična rasvjeta. A mi smo u lokalnoj samoupravi u Beranama izuzetno zadovoljni radom komunalnog preduzeća. Svi znamo, nećemo se vraćati na to sa kakvim su se oni teškoćama suočavali u prethodnom periodu, i pored svega toga što smo mi ogromna sredstva opredeljivali za transport komunalnog otpada na deponiju u Podgorici, zato što nismo imali riješeno pitanje lokacije za privremeno deponovanje čvrstog otpada, ipak uspjeli da uvedemo u sistem naših usluga i naplate još neke prigradske mjesne zajednice koje su bile u Beranama. Istina je da Donja Ržanica još uvijek nije uvedena u sistem naplati, sistem odvoženja komunalnog otpada. Međutim, u razgovoru sa direktorom komunalnog preduzeća, gospodinom Samom Vučetićem, dobio sam uvjeravanje da će u 2016. godini komunalno preduzeće proširiti svoje aktivnosti na još neke mjesne zajednice, ne samo Donju Ržanicu, već se planira mjesna zajednica Polica, mjesna zajednica Zagorje, a na nadležnima i odgovornima u komunalnom preduzeću je da odrede na koji način, da li će to biti postavljanjem kontejnera ili će to biti odvoženje komunalnog otpada u nekom periodu kako oni već budu na zadovoljstvo samih stanovnika mjesnih zajednica dogovorili. Što se tiče javne rasvjete, mi smo 2016. godinu u lokalnoj samoupravi planirali da to bude godina kada ćemo mi opredijeliti mnogo više sredstava za postavljanje nove javne rasvjete, jer smo do sada otprilike samo servisirali ono postojeće. Ja ne mogu da obećam da će mjesna zajednica Donja Ržanica dobiti rasvjetu u sljedećoj godini, ali sigurno želim da kažem da će putni pravac Donje Luge, Lisijevo polje ka mjesnoj zajednici Donja Ržanica dobiti rasvjetu, i to je samo jedan od koraka gdje ćemo mi u narednom periodu i u svim tim mjesnim zajednicama koje stvarno imaju potrebu za javnom rasvjetom završiti taj posao na najbolji mogući način. Zašto se dozvoljava kablovskom operateru da prokopa svaku ulicu u gradu i da se poslije toga ništa ne vrati u pređašnje stanje, nego da građani uništavaju auta prelazeći preko tih rupa koje oni ostavljaju za sobom? Pa evo, konkretno govorim na to pitanje, kompanija MTEL pre izvesnog vremena Sekretarijatu za komunalne djelatnosti opštine Berane je podnijela zahtjev za građevinsku dozvolu koji je u sebi sadrži zakup za prekop gradskih ulica i površina radi postavljanja svojih instalacija. Normalno oni su se obavezali da sve to što budu radili, prekopali, vrate u pređašnje stanje. Već juče u toku dana sve te gradske ulice koje su prekopane su pokrivene asfaltnim zastorom, normalno i ostale druge površine, i ja apsolutno nemam tu nikakvu dilemu s obzirom da je MTEL jedna renomirana kompanija koja je posla u Crnoj Gori, da će sve ono što su obećali i ugovorom su obavezali da vrate u pređašnje stanje, a građani da će dobiti nove instalacije preko kojih će im biti omogućeno bolja povezanost na internet i na sve ono što današnje neke nove modernije instalacije nalažu. Da li je tačno od kada ste došli na vlast da je opština zaposlila 200 radnika, je li to domaćinski odnos prema gradu, to je s građanima Berane?
Evo ja to pitanje bih krenuo da odgovorim onako sa kraja. Mislim da smo svim ovim periodom totalno finansijskom stabilizacijom opštine, tim što, eto, neću biti neskroman da kažem da opština Berane trenutno jedna od finansijski stabilnijih opština u Crnoj Gori, pokazali kako se na domaćinski i pošten, pravi način upravlja jednom lokalnom samoupravom. Ja bih volio da mi lično da mi ovo pitanje postavljeno ne za 200, nego za 500 novih radnih mjesta. I jesmo zaposlili 200 ljudi, ali od tih 200 ljudi koji su zaposleni, 120 ljudi radi u rudniku mrtkog uglja koji je na našu veliku radost i radost svih građana opštine Berane oživio i stavio u pogon firma Metalfer iz Sremske Mitrovice. To je jedini poslovni objekat u Crnoj Gori uz Boksite iz Nikšića i rudnik uglja iz Pljavalja koji trenutno radi u 3 smjene i na naše zadovoljstvo planiraju proširenje proizvodnje i upošljavanja još novih radnih mjesta. Za ovo ostali dio zaposleni, normalno je kogod dođe novi u lokalnu samoupravu i želi da sprovede neku svoju viziju, neku svoju misiju, mora da okupi novi tim oko sebe. To su ti novi ljudi koji su počeli da rade. Ja mislim da su ti novi ljudi apsolutno opravdali očekivanje za ovih 500 dana koliko mi radimo kao nova lokalna samouprava. Ostali zaposleni, to su ljudi koji smo mi u dobrom partnerskom odnosu sa privrednim subjektima u Berana uspjeli da uposlimo sa određenim načinom podrške i u narednom periodu potrudit ćemo se da uvijek izađemo u susret našim sugrađanima i čini mi se odradimo najteži posao kad su u pitanje i država i lokalna samouprava, a to su zapošljavanje nova radna mjesta. Da li je prilikom odlučivanja i raspisivanja konkursa NVO sve rađeno po propisima i da li je u prvom konkursu bilo i kršenja zakona od strane komisije pojedinih članova i šta mislite kao menadžer kako opština sarađuje sa nevladinim sektorom? Apsolutno nemam nikakvu dilemu da je sve što se tiče od samog osnivanja komisije za saradnju sa nevladinim organizacijama, za raspodjelu sredstava, sve urađeno po zakonu, s tim što smo mi tražili normalno i pojačali monitoring nad trošenjem sredstava koje dobiju nevladine organizacije, tako da oni nama moraju da dostave i svoje završne račune, normalno i sve račune kako su utrošili ona sredstva koja su im, što se tiče lokalne samouprave, dodijeljena. Što se tiče same saradnje sa nevladinim organizacijama, ja mogu da istaknem svoje zadovoljstvo time što smo mi sve te relevantne nevladine organizacije koje funkcionišu u našem gradu pokušali da uključimo u sva neka sportska, kulturna, turistička dešavanja, da su se oni uvijek rado odazvali i stvarno taj svoj dio posla izuzetno ozbiljno i odgovorno odradili, tako da ćemo mi nastaviti tu praksu i oni će sigurno nama u periodu koji dolazi biti ravnopravan partner za organizaciju svih onih dešavanja koje se mi u Beranama trudimo da organizujemo na pravi način. Evo jedno pitanje, po mišljenju naravno gledalca koji vas smatra velikim sportistom jer ste bili fudbaler, zašto je beranski sport na marginama? Hvala na toj konstataciji. Pa evo što se tiče sporta, ja imam na neki način nekako i sa dvije strane kao menadžer opštine i kao bivši sportista da odgovorim na to pitanje, pa ne bi se složio da je beranski sport na marginama s obzirom šta se sve dešavalo u prethodnom periodu sa stanjem sportske infrastrukture u Beranama. Ja znam da ti klubovi koji su uvijek bili nekako nosilac razvoja sporta u Beranama i fudbalski klub i rukometni klub trenutno nisu na onom nivou na kom bi trebali da budu, međutim želim da navedem da što se tiče rada sa mlađim kategorijama, pioniri rukometnog kluba Ivangrad prvaci Crne Gore, da su pioniri fudbalskog kluba Beran igrali finale prvenstva Crne Gore, da su kadeti igrali finale Kupa Crne Gore, da su mladinci osvojili Kup Crne Gore, što znači da se ozbiljno odgovorno radi sa mlađim kategorijama. Složit ćete se sa mnom da je rad sa mlađim kategorijama zalog za budućnost i za razvoj sporta. S obzirom, kako sam vam i prije rekao, da će se u toku naredne godine završiti nova sportska hala u Beranama, da će se poboljšati uslovi za rad na fudbalskom stadionu, da mi već imamo jedan kompleks pomoćnih terena koji je u saradnji sa Fudbalskim savezom prije neku godinu urađen u Beranama, tako da mislim da apsolutno uz tu tradiciju da su Beranci uvijek bili talentovani za različite vrste sportova, mislim da za budućnost beranskog sporta ne treba brinuti. Evo jedno pitanje vezano građani, čini mi se da je ovo da se radi o glavnoj ulici u Beranama, bune se na buku koju izazivaju usisivači koji rade od 6 ujutru, a ne, kako on kaže, kako bi trebalo, od 9. Pa mi smo inače imali nekih pritužbi na rad tih usisivača, da su bučni, da međutim bitna stvar je da oni odrade svoj posao, da je glavna ulica uvijek čista, znači
mora se početi ranije da se radi da bi već od 7 sati kada ljudi krenu na posao, kad krenu žive aktivnosti u glavnoj ulici, a vi ste svesni kao i u Bijelom polju i u svim gradovima u Crnoj Gori, da su glavne ulice uvijek stecište svih tih aktivnosti, da ta glavna ulica uvijek bude čista i sređena u trenutku kada ljudi ujutru počnu da obavljaju svoje aktivnosti u njoj. Tako da što se tiče buke, naši građani moraju biti malo strpljivi, a mi se trudimo da i glavna ulica i čitav grad izgleda lijepo, čisto, uređeno i mislim da tu nemamo nikakav problem, da ćemo se svi zajedno složiti da je čisti grad cilj svih nas. Pitanje vezano naravno za lokalnu upravu, šta ćete uraditi sa kreditom koji ste dobili? Pa lokalna samouprava, to je nešto ono što sam u startu rekao, lokalna samouprava je sa tim kreditom odlučila da stabilizuje svoje finansijsko stanje. Mogu da kažem da smo se mi od svih lokalnih samouprava u Crnoj Gori zadužili po ubedljivo najmanjoj kamati, da smo taj sanacioni plan, odnosno način na koji će se utrošiti sredstva tog kredita poslali Ministarstvu financija, da je Ministarstvo financija odmah istog dana dalo saglasnost na naš sanacioni plan, tako da će ta sredstva biti namjenski utrošena, ona će se utrošiti za izmirivanje dugova prema nekim dobavljačima, za refinansiranje starih kredita, za isplatu zaostalih zarada radnicima lokalne samouprave, za socijalni program, sve po onom sanacionom planu na koji smo dobili saglasnost i mislim da je u narednom periodu opština Berane, na našu veliku sreću, na sreću svih sugrađana, ulazi u neke mirnije vode što se tiče finansijskog poslovanja. Koliki je dug, da li nam možete reći dug opštine i dakle, kako ćete ga regulisati? Pa dug opštine u startu bio nešto oko 17 miliona evra, međutim u međuvremenu su se dogodila potpisivanje tog sporazuma o refinansiranju, odnosno duga za poreze i doprinose, onda sad smo refinansirali te kredite, dug opštine je sigurno umanjen, evo mislim ima i u ovom biltenu da prvi put posle ne znam koliko vremena da smo u jednom mjesečnom periodičnom obračunu imali manja dugovanja nego što je bilo u prethodnom. Mislim da se što se tiče financija poklanja ogromna pažnja, da sekretarijat za financije i potpredsjednik za financije i ekonomski razvoj normalno zajedno sa predsjednikom opštine odlično rade svoj posao što jednostavno pokazuju rezultati, jer rezultati su uvijek najbolje mjerilo. Gospodine Stojanović, uspjeli smo evo za ovo kratko vrijeme da odgovorimo na sva pitanja koje su poslali naši gledalci. Preostaje mi da vam se zahvalim na gostovanju u Bojama jutra i naravno vam poželimo uspješan rad. Bobane, hvala i vama, mene uvijek zadovoljstvo da se odazovem u svim emisijama koje radimo saradnji sa televizijom Vijesti i nadam se da ćemo našu saradnju naprijediti u budućem periodu. Hvala još jednom.